Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da se predstojeće ročište u sudu BiH protiv njega vjerovatno neće ponovo održati s obzirom na to da su neki advokati koji su trebali da budu uključeni na prošloj raspravi zatražili da to bude odgođeno poslije 20. decembra, iako to sudija nije uvažio. Glavni pretres zakazan je za srijedu 20. decembra. Advokat predsjednika Dodika, Goran Bubić, gost je jutarnjeg programa. Dobro jutro, hvala vam što ste se odazvali pozivu. Dobro jutro vama i gledaocima. Hvala i vama. Hoće li biti ročišta? Pa sud o tome treba da odluči. Odbrana predsjednika je također podnijela prijedlog za odlaganje iz razloga što nije riješen drugi zahtjev za delegaciju nadležnosti koje je odbrana zatražila. Mi sad ovdje imamo proceduralno različitu situaciju. Gledan ono najformalnije u odnosu na ovaj prvi zahtjev iz razloga što u periodu od 6. decembra, kad je trebalo biti održano prošlo ročište, pa do 14. decembra, kada nam je poslan poziv za ovo ročište za 20. decembar, mi u suštini, u stvarnosti, nismo imali zakazan glavni pretres. Da li to... Tako da sad ovaj naš drugi zahtjev bi trebao da se razmotri meritorno, a ne da se odbaci kao prethodni. E sad, da li to znači da i sud vas ne obavještava, da to tako formulišem, o statusu predmeta, načinu postupka, na onaj način kako to podrazumijeva sudska praksa? Pa što se tiče ovog posljednjeg poziva, on je zakazan, ono, vidi se vrlo kratko. Praktično između pozivanja i pretresa imamo 4 dana. Istina, mi smo na prošlom odloženom ročištu od 6. decembra razmatrali potencijalne termine, ali nijedan termin na tom prilikom, na tom odloženom pretresu nije određen. Tako da možemo reći da pozivanje 4 ili da kažemo 5 dana, od čega su 2 neradna, prije termina, da nije uobičajeno. Očekujete li na kraju da će suđenje ipak biti prebačeno u Banja Luku, što je bio jedan od vaših zahtjeva? Pa mi očekujemo da sud postupa po zakonu. U slučaju da postupa po zakonu, suđenje bi svakako trebalo premjestiti Sarajevo u Banja Luku. Ali mi smo bar u ovom dosadašnjem radu od strane suda vidjeli da se izbjegava suočiti sa razlozima zbog kojih se traži delegacija. Znači, prijedlog se formalno odbacuje. Evo, već sam obrazložio zašto smatram da ovaj ponovljen prijedlog nije neblagovremen, jer nismo imali zakazan pretres. Tako da, ako govorimo o zakonitoj primjeni člana 27 Zakona o krivičnom postupku BiH, mi očekujemo da se postupak premjesti. Šta želim posebno naglasiti? Ova odredba člana 27 nije sama sebi svrha. Ona polazi od načela ekonomičnosti. I uz ove opšte uslove za premještanje suđenja, traži i posebne uslove. Opšti uslovi su zadovoljeni, vide se na prvi pogled, a to je da je mjesto ovog navodnog krivičnog djela, da je mjesto izvršenja bar onako kako je opisano u optužnici Banja Luka. Optuženi su iz Banja Luke, svi saslušani svjedoci su iz Banja Luke, iz ovog jednog koji je iz Gradiške. Tako da su ti opšti uslovi zadovoljeni. E sad, poseban uslov jesu važni razlozi. Mi smo važne razloge obrazlagali i u prvom prijedlogu i u drugom. Oni su različiti. U prvom prijedlogu ti se razlozi tiču istupa javnih zvaničnika koji utiču na pošteno suđenje, odnosno vrše neprimjeren utisak na sud BiH i stvara se jedna nepodnošljiva atmosfera koja definitivno može da utiče na pošteno suđenja, time i na zakonitost postupka. Ja mogu samo da nabrojim, znači, te razloge. To su četiri grupe izjava. Dvije grupe se tiču izjava stranih zvaničnika, Kristijana Šmita i ambasadora Sjedinjenih Država i ambasade Velike Britanije, što prema praksi Evropskog suda evidentno predstavlja pritisak na sud. Druga grupa izjava tiče se izjava domaćih zvaničnika. To su ministri
u vladi federacije i u savjetu ministara i napokon izjave predsjednika suda BiH koji se negativno izražavao predsjedniku i to uključujući izjave i sadašnjeg predsjednika i ranijeg predsjednika Medžidu Kreso koja je više puta izjavljivala kako treba naći doslovce način da se zaustavi Dodik. Pa se čak i unose i telefoni u sudnicu. Isto jedan i to smo vidjeli. To isto nije neprimjereno. To govori o jednom snishodljivom odnosu prema strancima. Mi ovdje u suštini dokazujemo da je zemlja okrugla. Znači mi nudimo opšti okvirni sporazum, Ustav Bosne i Hercegovine i kažemo da tamo ne piše ono što navode tužioci. A sud odlaže suočavanje sa činjenicama i sa pravom prije svega. Pa sad, evo, kaže se vidjet ćemo je li zemlja okrugla. Ali vama se spočitava, odnosno odbrani predsjednika Dodika da odugovlačite proces? Ovdje nije u pitanju odugovlačenja procesa. Ja to želim da istaknem jer mi kao odbrana u cjelini, znači samo vršimo svoj posao. Naša je dužnost da ukažemo na stvari koje utiču na zakonitost postupka. O čemu se sad ovdje radi? Mi imamo ove četiri grupe izjava. Te izjave nije proizvela odbrana da bi ih sada upotrijebila u svrhu odugovlačenja postupka. Dakle, one su nastale neovisno od volje odbrane. I ovaj tekući zahtjev, odnosno prijedlog koji imamo za preseljenje, za premještanje suđenja iz Sarajeva u Banja Luku, nije kreiran od strane odbrane da bi mi imali razlog za delegaciju. Sve izjave predsjednika o sudu Bosne i Hercegovine, koje su nama sada razlog za traženje premještanja, jer je razumno zaključiti da zbog tih dugogodišnjih izjava da je stvorena jedna osvetnička atmosfera u sudu BiH koja može uticati na zakonitost suđenja. Dakle, i ove izjave predsjednika, one nisu sad smišljene da bi mi odugovlačili postupak jer su to izjave koje su nastale prije istrage i prije optuženja. Pa šta da može sve i šira javnost i vi svakako kao odbrana da očekujete u periodu pred nama? Pa mi ćemo vršiti svoj posao, mislim, na odbranu u skladu sa zakonom. A to znači da ćemo mi naći načina da se sud meritorno suoči sa ovim našim argumentima, a ne da ih odbacuje. Zato postoje instrumenti u skladu sa zakonom o krivičnom postupku. Mi u konačnom možemo očekivati samo jedan rezultat, a to je oslobađajuća presuda u odnosu na one argumente koji objektivno postoje i koje ćemo mi svakako predočavati u suđenju. Jer znate šta je uradilo tužilaštvo? Tužilaštvo je ponudilo jedan dio kao cjelinu. Ono je ponudilo jedan aneks i njega tumači na način koji ne piše u tom aneksu i sad predstavlja to sudu i traži da se to tumači odvojeno. Nikad dio nečega, kao što je aneks, aneks znači dodatak, ne može da bude tumačen sam za sebe. Izdvojeno. Mi njega moramo tumačiti u cjelini. A ako tumačimo u cjelini, vidjet ćemo da visoki predstavnik nije zakonodavac i vidjet ćemo da Christian Schmidt nije postavljen na način kako predviđa mirovni sporazum, odnosno konkretno aneks 10 i da visokog predstavnika nigdje nema u osnovnom tekstu sporazuma, da njega nema u Ustavu Bosne i Hercegovine, da ga u suštini nemamo kao zakonodavca, niti mi u bilo kojem dokumentu imamo Savjet za implementaciju mira kao bilo kakav relevantan organ za implementaciju sporazuma. U smislu de jure. Druga je sad stvar praksa ovih 20 godina gdje se pustilo na neki način da se mimo ovog, što mi kažemo, da lege lata, dakle, mimo sadržine i sporazuma mirovnog i mimo sadržine ustava, da ovdje stranac, odnosno više njih, radi ovo što radi. I sad, polazeći od takve prakse, vjerovatno je bilo i sada očekivanje, evo, mi smo to radili smo onako kako smo htjeli, mimo
ovlaštenja koja imaju prema sporazumu i ustavu, pa voljda neće on obratiti pažnju ni ovo imenovanje, ovako je kakvo je, nije u skladu sa sporazumom, nije u skladu sa aneksom 10, ali kad su trpili ovo do sada, valjda će trpiti ovo. A očekujete li i u budućnosti različite pritiske od dijela međunarodne zajednice? Pa, mislim da međunarodna zajednica ne bira sredstva. Mi smo vidjeli ovdje u suštini da se radi o krivičnom dijelu koje je smišljeno za jednog čovjeka. Tako se ne kreira krivično zakonodavstvo. Krivično zakonodavstvo pretpostavlja neko društveno opasno ponašanje, znači koje je ukorijenjeno u društvu i onda se vrši inkriminacija normalno u skladu sa ustavom dotične države, u skladu sa standardima civilizacijskim. Mi u ovom slučaju, ako hoćemo da pogledamo stvarnosti u oči, ovdje ta međunarodna zajednica, znači prije svega Europa i Sjedinjene Države, znači smišljaju način kako u nedostatku stvarne političke moći, jer do političke moći se dolazi preko izbora. Dakle, u nedostatku te moći da se koriste ovi neprimjereni instrumenti kako bi se jedan pojedinac eliminisao iz političkog života, ali u ovom slučaju mi u samoj optužnici imamo napad na Narodnu skupštinu Republike Srpske, gdje se dovode u pitanje dva zakona koja je usvojila Narodna skupština Republike Srpske. Tako da ovdje nije priča ni o kakvom pojedincu, napadnuta je čelna institucija Republike Srpske i napadnut je najviši zakonodavni organ Republike Srpske, konstituisan u skladu sa Ustavom Republike Srpske, koji je opet Ustav Republike Srpske u svemu usklađen sa Ustavom Bosne i Hercegovine, što je potvrdila i Venecijanska komisija. Jasno. Znači, mi u konačnom ovdje branimo ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Da li znate i za jedan, pa i sličan primjer u svijetu? Pa stvarno ne znam. Stvarno ne znam. Prvo, stranac je i bilo kakva uloga stranca u nekoj državi je inkompatibilna sa suverenošću te države. Znači, to je jedan kontradikciju i nadjekto. Tvrditi da je neko suveren, a da mu stranac, i to praktično ilegalno sada postavljen, ne možemo sad govoriti ni o legalnom postavljenju, u skladu sa sporazumom i aneksom, on vama tu sada kreira zakonodavstvo. Ja za takav slučaj ne znam. Znači, gledano najopštije, ali gledano i u detalju, u odnosu na ovo djelo, ne znam ni za slučaj da kažemo, ne, međunarodna zajednica, znači da kažemo, evo, kvantitativno, pola svijeta smišlja kako će eliminisati pojedinca koji je legalno izabran na izborima u skladu sa zakonima, u skladu sa ustavom određene države. To apsolutno nije za krivični postupak. To je za političku borbu. Znači, gospoda neka predstave na izborima preko raznih svojih trabanata te prigovore koje imaju u odnosu, evo u ovom slučaju, na predsjednika, a onda će se na izborima vidjeti, kao što se vidjelo i prošli puta, za koga je narod. Dakle, to je jedino legitimno. A ne sada tu izbornu volju od preko 300.000 glasača zanemariti i preko ovog jednog montiranog procesa, preko ove jedne nepravne, preko ove jedne političke konstrukcije pokušati ugroziti i ustavni poredak i eliminisati, znači, legalno izabranog predsjednika. Gospodine Bubiću, hvala vam što ste. Hvala i vama. Izdvojili vrijeme i došli kod nas u studiju. Hvala i vama.